Camparis, hibrid iz V grupe 380. Novi hibrid u ranijem segmentu dozrijevanja, kojeg odlikuje izrazito visok potencijal prinosa te stabilnost prinosa, zahvaljujući jednim dijelom i brzom razvoju korijena u početnim fazama rasta i razvoja, te zbog dobrog ukorjenjivanja bolje iskorištava raspoložive zalihe vode u periodu suše. Stavljika je srednje visoka, čvrsta, sa uspravno postavljenim listovima tamnije zelene boje i klipom srednje visoko postavljen. Klip je dugačak, završen s 16 do 18 redova zrna. Zrno je u tipu zubana, žute boje, vrlo dobre hektolitarske mase te brzog otpuštanja vlage. Camparis karakterizira visoka tolerantnost na biljne bolesti kao što su Ustilago majdis, odnosno mjehurasta snijet kukuruza, te Helmintosporium turcicum, siva bjegavost kukuruza. A kao dodatna odlika Camparisa je i njegova tolerantnost na kukuruznog moljca kao jednog od najznačajnijih štetnika u proizvodnji kukuruza. Hibrid je razvijen s ciljem da odgovori na sve veće izazove u proizvodnji kukuruza i namijenjen je za proizvođače koji se bave intenzivnom proizvodnjom kukuruza, te se zbog svoje izvrsne adaptibilnosti preporuča za cijelo uzgojno područje kukuruza u Republici Hrvatskoj. Osim za intenzivnu proizvodnju zrna, može se koristiti i za proizvodnju i pripremanje kvalitetne silaže. Preporuka sklopa za proizvodnju zrna je od 70 do 75 tisuća biljaka po hektaru, a za proizvodnju silaže je od 80 do 85 tisuća biljaka po hektaru.